Dobrodošli u biznis magazin Kreativno. Priča o ekonomiji i stvarima koje život znače. Ja sam Jasmina Golubović, a ovo su teme današnje emisije. Uticaj migrantske krize na Evropu. Digitalizacija srpske ekonomije. Beograd kao evropska turistička destinacija. Migrantska kriza ozbiljno je potresla evropski kontinent, a posebno Evropsku uniju. I ekonomske migracije ozbiljno menjaju ekonomsku i demografsku sliku Evrope. O uticaju migracija na evropsku perspektivu razgovaramo sa profesorom Fakulteta političkih nauka Draganom Simeunovićem. Tri su osnovna razloga za migracije. Jedan je umnožavanje stanovništva. Drugi, mnogo važniji, su ratovi, jer sami po sebi veliki brojevi stanovnika jedne zemlje, recimo u Kini ili Indiji, još uvek ne znače neke masovne migracije. Tek kad ispadne rat, onda ta velika količina kreće. I treći, nov, ali ne baš apsolutno nepoznat u istoriji faktor, je faktor takozvanih socijalni inženjering, organizovane migracije. Mi sad sumnjamo, jel da su te migracije organizovane? Jesu. Ali zar nismo mi organizovali migracije 45. vlak bez voznog reda, naseljavanje? Pa šta su to bile nego? To je bio socijalni inženjering. Preseljavali smo stanovništvo Bosne, Like, Crne Gore u Vojvodinu. Pa zar nije takvih primjera bilo koliko hoćete u istoriji? Znate, mislim. E sad, naravno, kad mi to radimo, to je jedna priča. Kad neki drugi radi, to je mnogo sumnjivo. Sama Evropa je, kad su počele migracije pre 4-5 godina u ovom velikom talasu, počela da šuška se, priča se da li Amerika stoji iza toga ili ne. I onda iznenada stiglo pismo vodećeg američkog teoretičara globalizacije, profesora na Harvardu, Josepha Nye, Evropskoj komisiji u Briselu, u kome on kaže da, Amerika stoji iza ove migracije. Ali ne zato da bi naškodila Evropi, već da bi joj pomogla. Jer Evropa je u ekonomskoj krizi i mi tu saznajemo da smo mi u krizi kao kontinent. Amerika izašla iz krize. Mi vam šaljemo najjeftiniju radnu snagu na noge. Jer vi ste naši, ne samo prijatelji, vi ste naši partneri. Bez Evrope Amerika nije toliko dominantna u svetu. Drugi razlog je što stojimo iza migracije, usmeravamo ih, jeste to što je Evropa naš jedini, veliki, značajni vojni partner. Američka vojna moć bez Evrope nije ista. A da bi se ta moć održala, potrebni su uvek da budu ispunjeni neki uslovi. Pa onda kaže Josepha Nye, recimo, uskoro će svaki treći muškarac u Evropi biti stariji od 65 godina. A to nije dobro za vojsku. Zato vam mi šaljamo mlade ljude koji će biti profesionalni vojnici za mali novac i održavati vojnu sposobnost Evrope. To što njih ima u velikim brojevima, to što su oni od različite religije, boje kože i kulture, to je problem koji mora da se rešava multikulturalno. Zato postoje određeni obrasci integracije na kojima mora mnogo više da se radi, kad je reč o Evropi. Evropa do sad nije imala, po meni, uspešan obrazac integracije, naročito kad je reč o muslimanima. Kinezi i Indijci se relativno lako integrišu, dok nekoliko generacija muslimana koji žive u Evropi, bilo da su arapski, bilo da su afrički, nemaju uopšte taj procenat integrisani. Skoro niko da se ne integriše, a da ne pričamo o takvim oblicima integracije kao što je promena vere, što bi značilo u stvari asimilaciju na neki način. O tome nema govora. Naprosto mi imamo da u Evropi počinje se koncentrišati stanovništvo koje ostaje verno svoje tradiciji i religiji i koje raste, koje bubri. Za nekih 150 godina muslimani će biti većina u Evropi. To nije samo razlog što se oni doseljavaju, nego i to što evropljani, autentični evropljani, nekadašnji hrišćani, prestaju da budu religiozni.
oni prestanu da rađaju decu, život postaje strašno sebičan, prvo ubrzan, jer globalizacija nameće brz ritam življenja, drugo postaje sebičan, svaki čovjek u Evropi, jer mu nameće globalizam vrednost imanja, stvari, i to brendiranih. Tako da su Evropljani stvorili, umjesto hrišćanskog raja na nebu, stvorili su svoj materijalni raj na zemlji. To pokazuje naš odnos prema smrti. Mi ne želimo da umremo, jer mi smo u raju, mi smo već u raju. Imamo lepe stanove, imamo automobile, imamo brendirane satove, brendirane telefone, brendirana kola. Nama je dobro, mi ne želimo. Dok oni su spremni da umru, jer je bolji taj raj na nebu od njihovog života na zemlji. Dok god bude tako više, oni će biti progresivniji u smislu osvajanja ovog kontinenta, nego što će biti Evropljani u stanju da ga sačuvaju. Tako da nema nikakve dileme. Ne moraju se ni nastaviti migracijom tokom. Od postojećih 50 miliona koliko je migranata, vi ćete za 150-200 godina dobiti većinu stanovništva. I oni će na najlegalniji mogući način. Nema tu nikakvih revolucija, ni terorizma, ni ničeg. Oni će na najnormalniji mogući način, koristeći ove legalne instrumente izbora, doći na vlast, kao što već dolaze po nekim gradovima ili slično, i postaće vladajući sloj ove zemlje. Migracije svih vrsta definitivno mogu značajno uticati na budućnost evropskog kontinenta i u demografskom, i u ekonomskom, i uopšte društvenom smislu. Nije hrišćanstvo staro koliko je Evropa. Pre hrišćana su postale neke druge religije u Evropi. Tako da je očigledno da religije dolaze i prolaze, pa nažalost i hrišćanstvo, koja je jedna plemenita, lepa religija, ali koje su očigledno, bar kad je reč o protestantizmu, istrošilo u Evropi, broj vernika je opao. Vi imate zemlje kao što su, recimo, Čehoslovačka, gde je svega 5% ljudi ikad ušlo u crkvu, čak i turistički. Znači, vi jednostavno nemate interes više za religiju. A zašto je bitna religija? Zato što ona ne samo što dovodi do moralnih obrazaca, ona govori o porodici. Govori o moralnosti podizanja dece, o žrtvovanju za porodicu, o odricanju za drugoga, to je za dete, recimo. Butik Stemna slavi, veliki izbor ženske garderobe, bogata ponuda torbi i kofera, povoljne cene. Butik Stem, Slavija, Beograd. Investitori sa istoka sve više ulažu u Evropsku uniju, posebno u kompanije. U tome prednjači Kina. Kinesku poslovnu ekspanziju u Evropskoj uniji najbolje prikazuju podaci da su kineski investitori 2007. godine imali većinsko vlasništvo u oko 5000 kompanija u Evropskoj uniji, a za 10 godina taj broj je premašio 28000. Samo u 2017. godini oni su u Evropskoj uniji realizovali 114 akvizicija ili spajanja, a koncentrisani su u nekoliko strateških sektora poput IT industrije, automobilskoj i aeronautičkoj industriji. I ulagači iz Indije su u istom periodu znatno povećali broj firme koje kontrolišu u Evropskoj uniji, i to sa 2000 na oko 12000, dok je učešće ruskih investitora povećeno sa 1600 kompanija na oko 12000. U izveštaju koji je objavila Evropska komisija ističe se da strani vlasnici kontrolišu oko 3% kompanija u uniji i 35% imovine, a zapošljavaju oko 16 miliona radnika. I pored sve vidljivije ekspanzije investitora sa istoka na tradicionalne ulagače iz razvijenih ekonomija kao što su SAD, Kanada, Švajcarska, Australija i Japan, i dalje otpada više od 80% imovine u stranom vlasništvu u Evropskoj uniji. Prodaja
prodaja nekretnina sve češći je slučaj prinudne naplate neizmirenih obaveza, i to po ubrzanom postupku. U praksi se dešava da banke sve više pribegavaju jednom načinu naplate svojih potraživanja koji nije adekvatan, pre svega zbog toga što oni prodaju nepokretnosti svojih dužnika za dugove koji su u najmanju ruku sporni povodom svoje visine. Naime, radi se o tome da postupci koji oni pokreću pred sudovima imaju prohodnost takvu da ljudi stiču utisak da su banke privilegovane, gde sud ne preispituje podnete zahteve na bilo koji način, a banke podnose zahteve za izvršenje na nepokretnostima dužnika. Uglavnom, u 90% slučajeva su to nepokretnosti koje su kupljene iz kredita koji im je banka odobrila. I na taj način oni, da kažem po znacima navoda, poništavaju sve uplate, sva davanja koje su dužnici do tog trenutka imali. Postupak pokreću u visini nominalnog potraživanja, odnosno potraživanja koje je postojalo prilikom davanja kredita i zajedno sa određenim kamatama, tako da su ti iznosi, pogotovo kod ovih kredita koji su dati u švajcarcima, ogromni i nesrazmerni onome što se zaista duguje. A šta više, sud dozvoljava da se sprovedu takva izvršenja i u situacijama kada su dužnici pokrenuli sudske postupke, bilo za poništaj ili raskid tih ugovora, bilo za utvrđenje visine potraživanja, obzirom na to da poslovne banke neće ili ne žele da daju realne iznose potraživanja prema dužnicima. U praksi je bilo slučajeva, evo ja sam relativno skoro imao jedan slučaj, gde je paralelno sud utvrdio da dužnik ima dug od nekih 30.000 evra, a da je prodata nepokretnost koja vredi preko 140.000 evra za to potraživanje, gde je banka tvrdila da je njihovo potraživanje nominalno, odnosno preko 160.000 švajcaraca, onoliko koliko su odobrili kredit dužniku. Tako da su ljudi drastično oštećeni na taj način i uopšte nije predviđen bilo kakav mehanizam njihove zaštite. Sudovi odbijaju da donose privremene mere u tom smislu. Katastar odbija da izvrši zabeležbe spora u skladu sa zakonom. Tako da se tu dužnici nalaze u jednom vakumu i nalaze se u velikom problemu kako da utvrde svoje stvarno dugovanje, a da prethodno ne budu sankcionisani od strane poslovne banke na taj način što će ostati bez krova nad glavom. I za kraj emisije jedna mudra izreka legendarnog Duška Radovića. Pobede se lakše zaboravljaju nego porazi. I zato obratite pažnju na pobede i budite uspešni. I naravno, gledajte Biznis magazin Kreativno i naredne nedelje u isto vreme. Doviđenja.